Situacija u kojoj se nalaze zaposleni u srpskoj fabrici stakla kao da je osmišljena u redakcijama srpskih tabloida. Oni radeći gomilaju dugovanja za gas i struju, u fabrici preti gašenje, od nepotvrđenog vlasnika ni glasa, a od ozgu iz vrha države buka i bes. I svi odgovorni za ovu situaciju se prave mrtvi, a radnicima se spočitava da brane interese tajkuna i preti ukoliko krenu u radikalnu sindikalnu borbu. A hronologija propadanja fabrike je sljedeća. Prvi put je privatizovana 2. marta 2007. godine, kada je njen vlasnik za 100.000 evra i obavezu investiranja 25 miliona evra u roku od 5 godina postala kompanija Rubin iz Bugarske. Srbijagas je 17. jula 2009. godine preuzeo fabriku po osnovu pretvaranja duga za gas u visini od 35 miliona evra u 63,03% vlasništva. To je bio prvi takav model izmirenja dugova u Srbiji. Generalni direktor Srbijagasa Dušan Bajatović je 14. oktobra 2011. godine na konferenciji za novinare povodom 104. godišnjice fabrike objavio: Mi smo se dogovorili sa novim partnerom koji se zove Glas Industrije iz Bugarske, ali to nije tako jednostavno. To je firma koju pokriva više fondova, jedna bugarska banka i koja će biti uskoro i većinski vlasnik matične kompanije koja je sada u procesu privatizacije, to je Rubina, bit će njihov većinski vlasnik. Dakle, mi smo čitavu stvar postavili tako da se svi dugovi fabrike pod broj 1 ispeglaju, pod broj 2, dakle, da se obezbedi ozbiljan socijalni program, pod broj 3, da se obezbede odgovarajuće investicije. Glas Industrije će platiti Srbijagasu 35 miliona evra za praktično 63% vlasništva, što praktično predstavlja isplatu svih troškova koje ima Srbijagas, ali i Elektroprivreda Srbije, čiji su troškovi pokriveni kroz troškove Srbijagasa. U martu 2013. puštena je nova tehnološka linija B1 za proizvodnju ambalažnog stakla. Nijedan direktor srpske fabrike stakla još od davne 1990. godine nije imao ovakav veličanstven povod i posebnu čast da se obrati našim gostima, među kojima posebno pozdravljam generalnog direktora Srbijagasa, gospodina Dušana Bajatovića. Naime, danas svedočimo realizaciji prve kompletne investicije u srpskoj fabrici stakla u protekle tri decenije i svečanom puštanju u rad nove tehnološke linije peći B1. Sa ponosom možemo reći da srpska fabrika stakla ovog momenta ima najmoderniju tehnologiju u ovom delu Evrope, a da će od avgusta ove godine sa završetkom tehnološke linije peći L5 srpska fabrika stakla stati rame uz rame sa najboljim svjetskim proizvođačima stakla. Prošle godine puštena je velika peć. Nakon preuzimanja fabrike polovinom 2012. godine od strane novog vlasnika Međunarodnog konzorcijuma Glas Industrije, uz punu podršku Korporativne trgovinske banke iz Sofije, pristupilo se detaljnoj rekonstrukciji i obnavljanju proizvodnih kapaciteta staklare. Poštovani su najviši svjetski standardi u ovoj branši i kao rezultat toga, u martu prošle godine, pušteno je u rad rekonstruisana linija B1 kapaciteta 70 tona na dan. Danas ste u prilici da prisustvujete svečanom otvaranju nove linije, četvorostruko većeg kapaciteta, što znači 230 tona na dan, što na godišnjem nivou podrazumeva produkciju od 180 miliona boca i tegli i ostalih proizvoda od stakla. Država ima posebnu odgovornost u planiranju strategije razvoja, stvaranju uslova za privlačenje novih investicija, unapređenje postojećih, kao i uslova za dalje sprovođenje reformi posebno u oblasti ekonomije i pravosuđa. Uspešno sproveden proces privatizacije, pravilan odabir inostranog strateškog partnera i investitora i efikasno ostvarivanje strateškog plana poslovanja Srpske fabrike stakla u cilju dostizanja liderske pozicije u proizvodnji stakla na Balkanu je primer koji bi trebalo primeniti i na druge procesne industrije kako bi se postigao snažan privredni rast Srbije. U međuvremenu su se dugovi za gas i struju uvećavali, ispostavilo se da je u Bugarskoj zamrznuta imovina Korporativno-trgovinske banke, a da je za vlasnikom Cvetanom Vasilevim izdata Interpolova poternica. Međutim, on je u Srbiji slobodan.
a zaposleni u fabrici kažu. Ja mislim da će jednom da prestane ta farsa, da živimo od svog rada i da ni niko više ništa ne dugujemo. Mi u ovom trenutku samo želimo da radimo i da zaradimo, da od svog rada nosimo svoje zarade kući i da naše familije žive od toga. I kada se podvuče crta, rezultat je sljedeći. Pogon za mašinsko-trgovačko staklo nije obnovljen, nova flaša po evropskim standardima još nije izbačena na tržište, dugovi za gas oko 2 milijarde, dugovi za struju 250 miliona dinara, blokiran račun zbog dugova za gas, a ako do kraja avgusta dugovi ne budu izmireni, fabrika će konačno stati. Agencija za privatizaciju još nije objavila da li je vlasnik ispoštovao kupoprodajni ugovor u potpunosti. Čeka da joj to vlada Srbije odobri.